Čelik. Bio sam, kao dječak sam bio na Blatuši, stanio na Blatuši, bio sam, možda par godina sam imao sa ocem. Prošao sam seminarske selekcije Čelika, kažem se. Bili smo na nekim, prvi turnir je bio u Vitezu, Čika Pisko, Munir bio i Dule Rade. Pa kad smo osvojili šampionsku titulu, prvu šampionsku titulu. Pa bilo mi je drago uspjeh svih naših igrača. Počeo od Ratkovića, Eraka, Bolića, Hibića, Brkića, Bujaka. Pa mislim da je ova situacija sad koja je nimalo... Nažalost ne ide. Zbog čega? Pa nerviram se, onda imam stalno pitanja šta se ovo dešava sa našim Čelikom. Ne možete publici da odgovorite na sva pitanja. A na neki način sam, imam jednu moralnu, ljudsku obavezu prema našim navijačima da im nešto kažem. A nemam ništa optimistično da im kažem. Posebne okolnosti i vrijeme nalažu da je neophodno razmišljati o progresivnom planiranju, radikalnim promjenama i reorganizaciji kluba. I mislim da ste vi na pravom putu. Organizacija, sistem rukovođenja. Mislim da je prava i želim vam puno sreće. Moramo biti svi u Čeliku.